U nastavku idemo do Mehmeda Smajića s Deutsche Welle, koji nam se javlja iz Kelna. Mehmede, dobro jutro. Dobro jutro, Sanela, tebi i svim gledalcima iz Kelna. U Njemačkoj danas počinje evropsko prvenstvo u futbalu. Da li je sve spremno za ovo evropsko prvenstvo i kakva je atmosfera? Sanela, sve je spremno. Čeka se samo da sudija da znak za početak utakmice, ali tako označi početak ovog evropskog prvenstva ovdje u Njemačkoj. Međutim, ovih dana se mnogo čita i sluša o nedostatku prave atmosfere pred evropsko prvenstvo. Često se povlače paralele sa svjetskim prvenstvom 2006. godine i takozvanom ljetnom bajkom, kada je Njemačka, tako da kažem, otkrila zajedničko gledanje utakmica, svijet, gostoljubivu stranu Njemačke. Danas, 18 godina kasnije, imamo krize, imamo ratove, imamo nesličan ekstremizam, sumnje, iščekuju spektakl na domaćem terenu, drugi izražavaju zabrinutost zbog trenutnog stanja njemačke reprezentacije i šire društvene klime. Generalno, jedan od glavnih razloga za skeptičnost je nedostatak konstantnih performansi, tako da kažem, njemačkog tima u posljednjih nekoliko godina. Uz sportske brige, Njemačka se suočava sa ozbiljnim političkim i društvenim izazovima, političke podjele, ekonomske poteškoće, globalne krize. Sve to utiče na jedno opšte raspoloženje nacije, smanjujući na neki način entuzijazam za sportske događaje. U atmosferi obilježenoj krizama i nesigurnostima mnogi se pitaju može li nogomet ponovo ujediniti zemlju kao što je to bio slučaj prije 18 godina. Sve u svemu, raspoloženje u Njemačkoj pred evropskom prvenstvom je bez obzira na sve probleme dobro i vrata dobrodošlice su širom otvorena, tako i ovdje stadiona u Kelnu koji se nalazi iza mene. Možda je malo i bučnije jer sa moje desne strane prolaze vozila, prolaze kosačice koje trenutno uređuju ovaj travnjak ovdje oko stadiona, tako da bi sve bilo spremno za sutrašnju prvu utakmicu koja se igra ovdje u Kelnu u 15. sat. Mehmede, nekoliko nepredviđenih situacija jutros, tako da me ništa ne bi iznenadilo kada govorimo o tome šta te okružuje i koliko gledatelji mogu čuti. Ali evo, razumjeli smo te, jednom dijelom te nismo dobro čuli, ali sada te čujemo. Prije nekoliko sedmica su se pojavile prijetnje takozvane islamske države i pozivi na izvođenje terorističkih napada. Kakva je sigurnost, Mehmede? Evropsko prvenstvo u nogometu donosi sa sobom veliku pažnju, ali sigurnosti i izazove svakako. Nedavno je, recimo, u propagandnom magazinu Islamske države, takozvane Islamske države terorističke organizacije, objavljen poziv na napade tokom prvenstva sa posebnim naglaskom na Berlin, Minhen i Dortmund. Međutim, prijetnja za evropsko prvenstvo dolazi nakon napada Islamske države u martu, u kojem je u Moskvi ubijeno 140 ljudi. Međutim, iako nogometni stadion imaju više slojeva sigurnosti, tako da kažem, za sprječavanje napada, one fan zone imaju manju zaštitu. Njemačka vlada očekuje čak oko 12 miliona posjetilaca u tim zonama. Ministrica unutrašnjih poslova Fejzer kaže da postoje rizici i da se oni moraju prepoznati i da njemačke vlasti rade sve kako bi spriječile terorističke napade i druge incidente. Vlasti su ponovo uvele granične kontrole, postavile specijalizirani policijski centar za praćenje situacije na terenu. Također će koristiti dronove kako bi se nosili kako bi se suočilo sa sigurnosnim prijetnjama. Generalno za sigurnost navijača će, recimo, samo u Kelnu za svaku utakmicu se brinuti oko 2400 policajaca i oko 700 zaštitara i 450 volontera. Večeras se neće kotrljati i zakotrljati samo lopta, već i novac. Veoma mnogo novca. Većina sponzora su firme iz prekookeanskih zemalja, pogotovo iz Kine. Upravo tako, veliko iznenađenje za navijače je bilo kada je došla vijest da će nakon više od 70 godina nošenja Adidas dresova njemačka fudbalska reprezentacija od 2027. godine nositi opremu sa logom američke kompanije Nike.
Zato su mnogi ljubitelji fudbala bili šokirani odlukom Njemačkog fudbalskog saveza. Čak su i članovi njemačke vlade izrazili nerazumijevanje. Samo nekoliko sedmica kasnije uslijedio je novi šok za tradicionaliste, tako da kažem. Kineski proizvođač automobila Biva i ti postao jedan od glavnih sponzora evropskog prvenstva koje se igra u Njemačkoj. Ova kompanija će osigurati flotu električnih vozila, dok će recimo Adidas i dalje biti prisutan kao dobavljač lopti i opreme za volontere. Međutim, marketinški stručnjaci smatraju da komercijalizacija fudbala i globalizacija tržišta jednostavno idu ruku pod ruku. Ipak ta rastuća komercijalizacija izaziva i nezadovoljstvo među navijačima koji osjećaju da su tradicija, ali domaći identitet na neki način ugroženi. Međutim, navijači bi mogli postati nezadovoljni zbog velike količine novca koji ide fudbalskim savezima. E sada, kada bi znali koliko novca se vrti u sportu i troši na propratne stvari, mogli bi osjetiti da ih neko iskorištava i manipuliše njihovom ljubavlju prema fudbalu. Tako da kažem, možda bi mogli osjetiti da ih neko Mehmede više ništa ne čujemo. Mehmed Smajić koji je uvijek besprijekoran i tonski i u svemu onome što kaže. Nadam se, poštovani gledatelji, da ste razumjeli. Prenio nam je atmosferu, evo, iako niste upravo atmosferu s jednog od stadiona s obzirom da Euro 2024. počinje. Hvala Mehmede. Mi se čujemo naredni petak sa vjerovatno opet bogatim izvještajima. Ja vas pozivam da ostanete uz Novi dan jer još ćemo govoriti o ovom evropskom prvenstvu.